Vlada Srbije odlučila je da čarter letom iz Sočija u Srbiju hitno bude prebačeno više od 100 radnika koji u Rusiji borave bez radne dozvole. Avion Air Srbije odleteo iz Beograda za Soči nešto posle 15 sati, a na aerodromu Nikola Tesla je Milica Jevtić. Milice, kada se očekuje da radnici stignu u Beograd? Branko, za nešto više od 2 sata u Beogradu i Sočiju je trebalo da stigne 110 srpskih radnika i 20 radnika iz Bosne i Hercegovine koji su u Rusiji boravili bez dokumentacije neophodne za rad. Njih 40-ak privela je Federalna migraciona služba kada su prilikom kontrole građevinskih objekata u Sočiju ustanovili da radnici rade sa turističkom vizom i borave duže nego što je to dozvoljeno zakonom. Radnici kažu da nisu imali novca da se vrate nazad jer budući da su radili na crno nisu ni dobijali plate. Njih će večeras sačekati predstavnici Ministarstva građevine koji, kako su nam objasnili, žele da ih detaljno popišu, vide pod kojim su uslovima i preko kojih agencija odlazili na rad u inostranstvo i, kako su nam objasnili, u saradnji sa drugim državnim organima pomognu im da naplate svoj rad. O toj temi danas su se oglasili predstavnici Privredne komore, a za RTS i predstavnici sindikata. Predlažem da čujemo. Ovaj slučaj što se desio sa Ruskom federacijom je jedan od alarmantnih slučajeva gde mi moramo da reagujemo, a mi kao Privredna komora Srbije se slažemo da bi to trebalo hitno da se uradi, kako bismo omogućili ljudima da budu sigurni dok rade svoje poslove i da ih određene grupe ljudi ne pretvaraju u roblje ili da im ne oduzimaju pasoše i da im ne dozvoljavaju da se vrate kući. Mislim da je vreme da država malo brže ubrza odnose sa Ruskom federacijom što se tiče detašmana i da ti radnici koji odlaze budu iskoordinirane ili preko Privredne komore Srbije ili preko nekog drugog organa. Bojim se da država može da uradi veoma malo u ovoj situaciji zato što radnici odlaze bez neke edukacije i bez provera tih agencija, odnosno firmi preko kojih odlaze tamo. Prostor je veoma sužen što se tiče naplate, njihove naplate i potraživanja. Koja je karika tačno zakazala, tek će biti utvrđeno. Čačanska firma preko koje je najveći broj radnika otišao da radi u Rusiju, kaže da ne snosi odgovornost budući da su radnici, kako navode, sa ruskom državnom firmom koja izvodi radove potpisivali ugovore. Tome i dodamo da je inspekcija rada, ministarstva rada, izvršila kontrolu i toj agenciji ukinula licencu. Inače, radnici sa kojima smo imali prilike da razgovaramo, koji su se ranije nalazili u sličnim situacijama, kažu da su neretko svesni pod kojim uslovima odlaze na rad u inostranstvo, ali da zbog situacije na tržištu u Srbiji nemaju drugog izbora. Branko? Hvala, sa aerodroma se javila Milica Jevtić.